Ocenivši da je za pokrajinu jedno od najvažnijih pitanja ekonomska saradnja sa Francuskom, predsjednik Mirović je istakao da u autonomnoj pokrajini Vojvodini francuske kompanije zapošljavaju 6.000 ljudi. Na planu međunarodne saradnje naši prioriteti vezani su i za regione Evropske unije i tu ima potencijala za saradnju sa francuskim regijama u brojnim oblastima od zajedničkog interesa, rekao je predsjednik Mirović i dodao da su temelji budućih odnosa dobre istorijske i prijateljske veze dva naroda. Sagovornici su se saglasili da je privredna saradnja ključni faktor, da postoji potencijal za proširenje i u oblastima zaštite životne sredine i zdravstva, te da je u zajedničkom interesu da se realizuje saradnja autonomne pokrajine Vojvodine sa departmanom Val d'Oise i obnovi sa regionima Bretanja i Rona Alpi. Ambasador Mondoloni izrazio je zahvalnost predsjedniku Miroviću na podršci koju pokrajinska vlada pruža Francuskom institutu u Srbiji i negovanju francuske kulture i jezika, što je, kako je naglasio, u duhu autonomne pokrajine Vojvodine.